Ministar Bogosavljević Bošković je objasnila da je cilj zakona uvođenja obaveze monitoringa i izveštavanja o emisijama gasova sa efektom staklene bašte iz industrijskih postrojenja. Ovaj zakon prvi je zakon u oblasti klimatskih promjena, dok je usvajanje zakona planirano za 2016. godinu. Ona je otvarajući sednicu navela da je cilj tog skupa analiza aktivnosti i postignutih rezultata u 2015. godini u oblasti klimatskih promjena, kao i konsultacije po pitanju planova za 2016. godinu. Sa aspekta realizovanih aktivnosti, značajno je i da je izrađen nacrt zakona o smanjenju emisija gasova sa efektom staklene bašte u okviru IPA projekta iz 2012. godine. Nacrt ovog zakona dostavili smo vam u materijalu za ovu sednicu i njegov cilj je uvođenje obaveze monitoringa i izveštavanja o emisijama gasova sa efektom staklene bašte iz industrijskih postrojenja. Dakle, zakon transponuje delove direktive Evropske unije o sistemu trgovine emisionim jedinicama. Ovaj zakon prvi je zakon u oblasti klimatskih promjena, čime počinje da se zakonski uređuje ova oblast. Usvajanje zakona planirano je za 2016. godinu. Konkretne odredbe i zahteve zakona predstavit ćemo kasnije, a sve vaše komentare i sugestije na isti očekujemo do započinjanja, ali naravno i tokom zvaničnih javnih konsultacija, o čemu ćemo vas takođe blagovremeno obavestiti. Ministar Bogosavljević Bošković je istakla da su izrađeni prvi dvogodišnji ažurirani izveštaj i druga nacionalna komunikacija obaveza Srbije prema Okvirnoj konvenciji Ujedinjenih nacija o promeni klime, dodajući da oni predstavljaju obavezu prema međunarodnoj zajednici, ali takođe i obavezu prema nama samima. Polazeći od 2015. godine, postignuto možemo u najkraćem predstaviti kroz izrađeni prvi dvogodišnji ažuriran izveštaj Republike Srbije prema Okvirnoj konvenciji Ujedinjenih nacija o promeni klime. Vi pred sobom imate ovaj izveštaj koji smo i štampali i pripremili za članove Nacionalnog saveta i naravno za zainteresovane građane. Zatim, nacrt druge nacionalne komunikacije, odnosno drugog izveštaja Republike Srbije prema Okvirnoj konvenciji Ujedinjenih nacija o promeni klime, potom publikaciju Zagrevanje useva i kako odgovoriti, i tu publikaciju smo pripremili za sve vas i za javnost, potom nacrt detaljne analize potreba troškova i dobiti adaptacije na izmenjene klimatske uslove za sektore poljoprivrede, vodni resursi i vodoprivreda, šumarstvo i biodiverzitet, a na osnovu identifikovanih u drugoj nacionalnoj komunikaciji. Pripremili smo i nacrt zakona o smanjenju emisije gasova sa efektom staklene bašte i nacrt rečnika termina u oblasti klimatskih promjena. I kao što sam i rekla, nacrt zakona koga smatramo izuzetno važnim ćemo vam danas predstaviti i taj nacrt ste takođe dobili u kontekstu poziva za ovu sednicu. Bogosavljević Bošković je navela da je ministarstvo u saradnji sa predstavnicima Univerziteta u Beogradu i Novom Sadu izradilo publikaciju Zagrevanje useva kako odgovoriti, koja daje prikaz stanja po pitanju uticaja promene klime na srpsku poljoprivredu. Ovaj dokument izrađen je kako bi smanjili potencijalne gubitke i štete u poljoprivredi uzrokovane promenama klime. Ministar Bogosavljević Bošković je podsjetila da je Srbija izradila nameravane nacionalno utvrđene mogućnosti smanjenja emisija gasova sa efektom staklene bašte i dostavila ih konvenciji kao prva država regiona i među prvih 10 država u svetu.